Miodrag Drljača iz poplavljene Gomjenice među prvima je u Srpskoj dobio vaučer od 5000 maraka za sanaciju štete. Voda mu je uništila prizemlje kuće. Danas je sa porodicom posjetio preduzeća sa spiska. Ovo je tuzec. Stiđam se ova boja. U preduzeću Auto žuti porodici Drljača izašli su u susret i dozvolili da uz odgodu plaćanja na vaučer podignu laminat i keramičke pločice. Kreću u obnovu. Kako prvo krećete da radite? Prvo da podimo i onda dalje. U narednih nekoliko dana u preduzećima širom Srpske trebalo bi da bude završena instalacija opreme za korišćenje platnih kartica Fonda solidarnosti. U principu to je sad stvar sa tehničkog rešenja, postavljanje POS terminala i može da krene davanje robe. U većini preduzeća sa spiska već se primaju narudžbe poplavljenih Prijedorčana kako bi se ubrzao proces kupovine. Većina naručuje najnužnije i jeftinije stvari. Od onih donjih dijelu pločica, zidne pločice, sudopera, one gore viseće, onda šporet, jedan šporet, drugi, veš mašina. Ako ne računamo podove koji su obavezno stradali, ako ne računamo vrata, sobna koja su najčešće stradala, jer se ona sva nadula i moraju skinuti, ako ne računamo, treba im 2-3 hiljade maraka za namještaj. I Radiotelevizija Republike Srpske pomogla je porodici Drljača u transportu robe. Pomoć je dužnost, a onima kojima je voda uništila imovinu, pružena ruka znači više od svega.